3. januar 2023. godine. Mesto zvano Anatema, nedaleko od Mučnja. Upravo otpočinje planinarenje do planine Čemernice. Kad kažemo Čemernica, pomislimo na prostrano visoravan, konje, bikove, vikend kućice. Tu je Ljubodrag Jovanović, zvani Ljupko, službenik u banci. U daljini Mučanj. Selo Preseka. U daljini Kušići. A već je 3. jan. Prolećni dan na Čemernici. A početak je januara. Maskovačka kosa u selu Maskova. To baš bace da je voda prije. I na Čemernici jedna deponijica. Neće kao. Lep pogled na greben Mučnja. Sa naše leve strane vrhovi Čemernice. Krpeljivi vrh, vrh bijele stene. Čeka onaj vrh gde Jerinin grad, najviši vrh Mučnja. 1534 metra nadmorske visine. Ali vidim svak... Konačno malo leda ove zime. Baš. Jedan prolazi preko drugog, traga drugog. Vidiš. Kaže da je njemu... Izlazimo na visoravan Čemernice. Krpeljivi vrh. Infrastrukturu. Tako je jak. Treći januar, toplo je kao u aprilu. Danas nema ni konja, ni bikova, ali tu su vikend kućice. Čemernica, planina na koju se ređe ide.
autobuse. Do kao hotelje. Ljubko razgovara sa svojom čerkom Anastasiju. Ljubko oduševlja. Ima i snega. Vidi njega. Snežne radosti, 3. januara. Očekuje nas uspon na vrh Bijele stene, najviši vrh Čemernice. Stacija ambalaže. Koje su bile smeštene sadnice. Nešto strmi uspon na vrh Bijele stene. Prividna demo... Na horizontu, visoke planine u Crnoj Gori, Hajla, Bjelasica, Durmitor, jedan veliki gavran. Gavro! Odleteo je. Lep, vidi kovat. Na domak vrha Bijele stene. I klasična paša na vrhu vidika. Mučanj. Jasno je vidljiva i granica zagađenja. Smoga. Pred nama je vrh Bijele stene, najviši vrh Čemernice. Dokaz o posjeti planinara i Šapca ovom vrhu. Na vrhu Bijele stene, 1494 metra nadmorske visine, najvišem vrhu planine Čemernice. Napuštamo vrh Bijele stene. Vidi čovjek. U daljini Zlatarsko jezero ili jezero Kokin Brod. A na horizontu Durmitor. Na Čemernici ponegde snega ima i to je dokaz da je ipak zima. I kreće, da? Da. Pred nama je naše sljedeće odredište, vrh Javorić. Na obroncima Javorića, prava zimska idilica. Nema snega, ima snega. Ko kaže da nema snega ove godine?
snežni uspon na Javorić i visoravan Čemernice. Jerinin grad, najviši vrh Mučnja. Na domak smo vrha Javorić. Evo ga Orion. Optički. Na vrhu Javorić, 1486 metara nadmorske visine. Divan pogled. U daljini Hajla, Bjelasica, Durmitor, Maglić, Zlatarsko jezero, Kokin Brod. Durmitor. Naziru se i komovi. Prokletije. Zaista sjajan pogled sa vrha Javorić. Napuštamo vrh Javorić. Prelazimo preko mesta zvanog Veliko polje. Mesec i Mars. Mesto zvano jezero. Oko 3 km do polazne tačke. Još kilometar i pol do polazne tačke. Nakon 5,5 časova pešačenja i pređenih 14 km, današnje planinarenje na Čemernici je završeno. Uspešno završenoj turi snabdevamo se mineralnom vodom na izvoru u Priličkom kiseljaku.